Kvesić. Đurić okrenut je leđima, traži poziciju za šut, povratna lopta, evo udarca 1-0. Muhamed Bešić. To je ono što je trebalo. Četvrti minut. Povratna lopta Đurića i bomba Bešića. Silno je hvalio Đurića Jagodić. Pogledajte tu golčinu. Kako ima osjećaj za igru, kako se sjajno uklopio u tim. Evo i sada je to pokazao. Odavde će se vidjeti ova fina asistencija i prava bomba fudbalera Hamburgera. Prvi njegov gol u reprezentaciji u osmoj utakmici. Uspio je da ubaci Đurić 2-0. Eto, konačno. Drugi nastup, drugi gol Milana Đurića. Stevanović asistent. Odlično, loša na drugu stativu. Đurić je pobjegao svom pratiocu, pogodio suprotni udar. Četvrti i 54. minut. Žio je najisturenijeg, Bernardija. Evo greške, velika prilika za San Marino i gol 2-1. Kakvo slavlje. Buscarini. 56. minut. Kakvo slavlje. Opet je ljut Vlado Jagodić i ima razlog. Da vidimo ko je to pogriješio, Gnjatić. Ipak je to bio sa brojem 11, Batić 11. korner. Još jednom Bilbija. Bilbija, dobra lopta prema Markiću, gol! Stevanović. Bio je iza leđa Markiću i eto, pogodio danas. Ovim pogotkom Stevanović postaje najbolji strelac mlade reprezentacije sa 5 golova. 3-1, 75. minut. Drugi put ovako, na drugoj stativi, dobro reaguje Stevanović. Prvi put nije pogodio, ali sada jeste. Vrlo lijep gol. Markić je išao na tu loptu, a odlično to ispratio Miroslav Stevanović, fudbaler Vojvodine, postiže peti gol u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope.